Vremenska kapsula. Neki od vas su verovatno čuli šta je vremenska kapsula. To je obična kutija u kojoj se stavljaju određene stvari vezane za to doba, sa nadom da će kutija jednog dana u budućnosti biti pronađena, a obično se to radi u osnovnim školama. U školskom gradu Kingusi radnici na gradilištu su prilikom kopanja pronašli jednu takvu kutiju. Radnici su odlučili da je otvore i u njoj su pronašli veoma zanimljive stvari. Novine iz 1894. godine, razna dokumenta i flašu punu viskija. Kada uzmemo u obzir da je viski star 20 godina veoma skup, možete zamisliti koliko mu je cena ako je star 120 godina. Ratni brod. Tokom kopanja na jednom gradilištu u Virginiji radnici su prvo naišli na magacin iz 18. veka, ali nekoliko meseci kasnije su naišli na drveni pramac broda. Daljim istraživanjem je dokazano da se zaista radi o ratnom brodu, koji je još iz doba Američke revolucije. Iako je od broda ostalo samo 15 metara, eksperti tvrde da je veoma dobro očuvan. Također smatraju da je ceo brod bio dužine 45 metara i da se verovatno radi o ratnom brodu. Mamut. Pre nekoliko hiljada godina severozapad Severne Amerike je bio dom životinje poznate pod imenom kolumbijski mamut. Kolumbijski mamuti su bili mnogo veći od njihovih rođaka današnjih afričkih slonova. Prilikom kopanja na jednom gradilištu u gradu Seattle radnici su otkrili nešto veoma čudno. Nakon daljeg pažljivog otkopavanja otkrili su da se radi o kljovi mamuta dužine 2,6 metara. Eksperti ne mogu sa sigurnošću da odrede starost mamuta, ali su sigurni da se radi o hiljadama godina. Tank. Određene oblasti na svetu su u svojoj istoriji bile poprište mnogih ratova, da su dokazi o borbi na svakom uglu, a u Nemačkoj je to posebno uočljivo. Ekipa građevinaca u gradu Rostok na severu Nemačke je tokom kopanja naletela na kupolu sovjetskog tenka T-34 iz Drugog svjetskog rata. Unutar kupole su pronašli ljudske ostatke, mnogo municije i granata. Stručnjaci smatraju da je ostatak tenka negdje u blizini, jer je tenk verovatno bio pogođen tokom bitke, jer je kupola odletela sa tenka. Vikingzi. Pre nekoliko hiljada godina Englesko je pretila invazija od strane tada veoma moćnih vikinga. Dokazi o ovoj invaziji su otkriveni nedaleko od engleskog obalskog grada Weymouth. Prilikom izgradnje novog puta, radnici su kopajući naleteli na neverovatan prizor. Na jednom mestu su pronašli 50 ljudskih lobanja. Analize su pokazale da se radi o skandinavskim vikinzima. Ostali delovi tela vikinga su bili udaljeni nekoliko metara, a na osnovu toga se smatra da su verovatno bili zarobljeni i pogubljeni. Neeksplodirane bombe. Između 1939. i 1945. godine Evropa je bila opustošena tokom Drugog svjetskog rata. Bombarderi su bacali bezbroj bombi, od kojih mnoge do današnjih dana nisu eksplodirale. Od Engleske do Rusije često postoji mogućnost da ljudi kopajući nalete na eksplodirane bombe. Tako nešto se dogodilo u Beogradu. Ekipa građevinaca je prilikom kopanja na jednom gradilištu naletela na nemačku bombu težine 1 tonu, koja se tu nalazila proteklih 70 godina.